U okviru priprema za obilježavanje godišnjice pogibije Zlatnog Ljiljana, Gazivara Neđada i marša putevima transporta na oružanja opkoljenom Sarajevu, grad Visoko u saradnji sa mještanima je aktivnosti na sanaciji putne komunikacije Radkovci, mjesna zajednica Kralupi, Zenik, mjesna zajednica Rakovica i Liđa. Gradonačelnik Mirza Ganić je obišao radove i izrazio svoje zadovoljstvo i zahvalnost vrijednoj ekipi građana koji nisu žalili svoje vrijeme i snagu da ovaj put učine širim i boljim. Cilj nam je ovu putnu komunikaciju učiniti prohodnom kako bi omogućili našem narodu da prisustuje pomenutim događajima koji su bitni za odbranu naše države, rekao je gradonačelnik Ganić. Gradonačelnik Ganić obišao je cijelu dionicu kako bi bio siguran da je sve urađeno shodno definisanom planu te kazao da će osigurati finansijska sredstva mjestnoj zajednici Goduša za pripremu vojničkog raha za sve učesnike marša.